ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله تعالى فهو المهتد، ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليل، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وكشف الله تبارك وتعالى به الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ثم أما بعد، mi smo govorili o prvom ruknu hadža i njega smo završili. I danas ćemo govoriti nešto o drugom ruknu. A ko će nas podsjetiti koji je to prvi rukn hadža bio? O kome smo govorili? Ihram. Ihram. Prvi rukn hađa su ihrami. Odnosno, nijet za ulazak u obrede. Je li tako? Pa kada bismo kazali da je prvi rukn hađa nijet, bili smo pogriješili. Ne bismo, jer nismo mislili ihrami da su to dva bijela platna koja se obuku. To je svakako od stvari koje treba učiniti, no međutim i hramom se ne misli na platno, nego i hramom se misli na ulazak u hadžske, odnosno umranske obrede. Ali smo zadnji put govorili o jednom pitanju, tražili da vi nađete argument. Je li tako? Govorili smo o pitanju ulaska u džamiju, je li tako? Kojom se nogom ulazi i kojom izlazi. Pa smo pitali za argumente. Pa neko kaže argument je hadis. Onako otvoreno hadis, bez navođenja hadis. Neko kaže argument je to što se u halu prvo ulazi lijevom, pa onda treba u džamiju desno. Ali nismo dobili pravog argumenta. Ima li neko da je tražio i da je nešto našao? Koliko vas je tražilo da vidimo prvo? Terce, šesterce. Pa dobro. Reci, Tarki, šta si našao? Nisam ništa konkretno imao. Gledao sam Fikus Sune, Put pravog muslimana, još neka djela, Zadnji mejad, prvi, drugi dio. Međutim, pošto se tamo spominje dosta šta je poslanik sam radio. Jeste. Međutim, nigdje nema konkretno neki hadis kao dokaz, već jednostavno da je počinio sve lijepe stvari. Odlično. Lijepo. Braćo, nije bitno da čovjek nađe ono što traži. Ponekad ne možeš naći ono što tražiš, znači, i izgubiti se ponekad podatak koga si nekad pročitao u knjigama, ne možeš doći do njega bez 100 muka. Međutim, nije bitno ga naći, bitno ga je tražiti.
jer kroz samo traženje čovjek se okoristi. Ti kad otvoriš put pravog muslimana, pa vidiš kakav je poredak, potvoriš zadumat, potvoriš fiksune, potvoriš djela koja su pristupača pri ruci, sahih muslim. Vidiš, znači, kako je autor redao djela. Pročitaš ćeš mnogo stvari tražeći to. Pa ponekad se čovjek okoristi tražeći određenu stvar više nego samu tu stvar koju si našao. Više nego tu samu stvar koju si našao, znači. I korist je velika. Ja sam jedne prilike hadis, kada sam pisao knjigu o muzici, pa sam pročitao hadis koji govori o zabrani muzike, da se nalazi kod imama Bejheke o Šobul Iman. A ta knjiga je u 9 tomova. Pa sam tražio, sjedio u biblioteci 2 dana. Od ujutru do navečer. Vrtio i tražio. Nema nigdje. Znači, no međutim, kroz to traženje, i tek sam ga treći dan našao, samo sam došao ujutro, dok sam otvorio knjigu, ovako, prvi tom, dok sam ovako otvorio, koji sam mislio tražiti, gdje sam ga otvorio, ovako je hadis ispred mene bio. No međutim, kroz ona 2 dana traženja, ja sam više stvari pročitao nego sam taj hadis, koji je onako bio daiv. Jel u redu? Znači, traženjem, kroz traženje se okoristiš. Nemoj misliti da je traženje i da vrtiš po knjigama i po indeksu, da je to uzaludno, da je to trud koji propada. Nije to trud koji propada, to je tebi korist, prvenstveno. Jer sramota je da ne znaš kako je ima muslim poredao svoj sahih i kako idu poglavlja. Ili Buharija, sliš o tome. Pa da ne znaš odakle su počeli. I zašto su počeli. Pa kada pročitaš zašto su počeli pa poglavljem imana, pa zašto su počeli sa poglavljem ilma i znanja, kaza se, zašto imam Buharija stavio ilm prije namaza? Ha? Pa ćeš onda naći na poglavlje gdje imam Buharija kaže poglavlje kaul babul ilmi kablel kauli wal amel. Poglavlje znanja prije riječi i dijela. Pa ćeš stati i reći, subhanallah, imam Buharija hoće kazati da ne vrijedi da ja radim ako ne znam. Moram se prvo poučiti pa onda raditi. Pa ćeš se okoristiti puno više traženja. Reci. Pa možda li imao predaja od Enes ibn Malika. Bilježi je Bejheki, tako sam našao i imam Hakim. I kaže on da je vjerodostojna i sa njim se slaže po uslovima muslima i sa njim se slaže imam Zehebi i Šejh Albani cijeni vjerodostojnom. Da je on, da Enes ibn Malik rekao od sunneta je da kada uđeš u džami počinješ sa desnom nogom, a kada izlaziš da počinješ sa lijevom nogom. A mi smo ranije kazali da kada ashab kaže da je nešto od sunneta, da to znači da je od sunneta poslanika sa obrazom. Prvo još jedan put. Sve što sam rekao. Sve što sam rekao. Imam Hakim i Bejheki bilježe predaju od Enesa ibn Malika. Znači bilježe imam Hakim od Enesa ibn Malika, a njegovim putem, tim istim putem, istim lance prenosilaca bilježe njegov učenik, el Bejheki. Jer imam Hakim umro 405. hidžreske godine, a imam Bejheki umro 458. Jeste. I Hakim kaže da je predaja vjerodostojna po uslovima imama muslima. Sa njim se slaže imam Zehebi i Šejh Albani u vjerodostojnim silsilama ocjenjuje vjerodostojnu. Da je rekao od sunneta je da kada uđeš u džamiju počinješ sa desnom nogom, a kada izlaziš da počinješ sa lijevom nogom. A kada ashab kaže da je nešto od sunneta, to ima propis merfu. Znači kao da je kazao od sunneta poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Čuli jesmo, jesmo razumjeli? Znači, ashab kaže, Enes ibn Malik kaže, od sunneta je da čovjek ulazi u džamiju desnom nogom, a da izlazi lijevo. Ha, od sunneta je. Kada kažemo nešto da je od sunneta, misli se na sunnet poslanika, sallallahu alaihi wa sallam. Ovaj hadis, koga bilježi imam Bejheki, odnosno Hakim prije njega, oni su ocijeni vjerodostojni. Međutim, imam Bejheki se suprotstavio ovoj ocjeni. Imam Bejheki nije prihvatio ovu ocjenu. I šejh Albani je u jednom od svojih zadnjih dijela, a to je Thamrul Mustatab, rekao da je hadis dobar, ima dobar lanac prenosilaca. I ispravno je inša Allah htjela da ovaj hadis može proći. Da ovaj hadis može proći, znači da je hadis u ovome kontekstu prihvatljiv i da Enes ibn Malik kada kaže, odnosno Asav kada kaže, kaže poslanik sa osobem po većini učenjaka, to se misli na sunnet poslanika sallallahu alaihi wa sallam. To je vaš ti ujedno. Čita nam dalje. Hrvim.
Imam Buhari je naslovio poglavlju Sahihu, davanje prednosti desnoj strani prilikom ulaska u džamiju i drugim stvarima. I znači je... Imam Buhari je naslovio jedno poglavlje. Imam Buhari je kada god naslovi jedno poglavlje, on daje tom poglavlju, daje znači, skupinu hadisa ili bar jedan hadis koji ukazuje na ono što je naslovio. I tu je spomenuo hadis Ajše da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem davao prednost desnoj strani prilikom češanja, buvanja i svim stvarima. Znači poslanik je sallallahu alejhi ve sellem davao prednost desnoj strani prilikom svega. Ovaj hadis je općenit, on ne spominje džamiju i ulazak u džamiju. Ali spominje općenitost da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem znači pri stvarima koje su prijatnosti počinjao znači sa desne strane. Da. I spominje da Ibn Omer ulazio u džamiju desnom izlazio lijevom nogom, da je to uvijek činio. Ibn, znači ima Buhari u svome sahihu, bez lanca prenosilaca muallakan, bilježi da je Ibn Omer, kada bi ulazio u džamiju, ulazio bi desnom izlazio lijevom nogom. Ovaj lanac prenosilaca nema spojen nigdje, kako kaže Ibn Hajar, nema ga spojen. No, međutim, ovaj postupak Ibn Omara, imam Buharija kada kaže da je tako činio, ovaj, u ovome slučaju ovaj postupak je ovdje u globalu prihvatljiv, i imamo jednu predaju od Ibn Omara, ovaj, da je to činio poslanik, da je to od sunneta. Da je to od sunneta. Jeste. Dalje. Imam Nevevi je naslovio poglavlju u Rijadu Salihin. Mustehab je dati prednost desnoj strani u svemu što je iz domena plemenitosti i šerefa, kao što je abdest, husul, tajemum i tako nabraja i svom je ulazak u džamiju. Mm-hmm. To je to. Znači ovo što ste vidjeli ovdje otprilike, na ovo se nema puno šta dodati. Brat se je zaista potrudio, znači, i spasio vas druge, ne znam kako su ovi momci radili i koliko su našli, u svakom slučaju, ova dva su najjača argumenta, postupak Ibn Omara, a prije toga riječ je Enesa Ibn Malika koji je rekao da je to sunnet. I ovo koje je našao, nikada više neće zaboraviti šta je našao. Nikada. Jer je ovo našao svojim trudom, i sobom zapisao, i sobom prekucao, i ovo je završeno. A kogod nije tražio da ga naredni put pitam ko prenosi hadis, ko bilježi, ja mu garantujem da se neće sjetiti, osim ako bude cijelu sedmicu dana ponavljao i prisjećao se ko je prenio hadis i kako hadis glasi. Najveći dokaz vam je tome što sam vas ja na početku predavanja pitao koji smo to šart završili prvi, šutali ste. Tako. Čovjek sada zna, no međutim nakon 7 dana nećeš znati sigurno. Je li u redu? Pa, ako vam dođe ovako nešto, potrudite se svi, to je vama prvenstveno korist prije bilo koga drugog. Zahvala. Završili smo, znači, prvi smo rukn završili, to je bio ihram. Drugi rukn, to je tavaf. To je tavaf. Tavaf, riječ tafe je tufu, u arapskom jeziku znači kružiti oko nečega. Kružiti oko nečega. Dok u šerijatu riječ tavaf znači kružiti, obilaziti oko Kjabe na šerijatski propisan način koji ima svoje uslove i tako dalje. Irhamukallah. Koji ima svoje uslove i koji ima svoje sunnete, o kojima ćemo jel podrobno govoriti. Vrsta tavafa. Tavaf može biti jedan od tri. Imamo prvo tavaful kudum ili tavaful varud ili vurud. Tavaf el vurud. Ili tavafu tahije. To je sve jedan, to je naziv i svi za isti tavaf. Tavaful kudum, tavaful vurud ili tavaf tahije. I to je dolazni tavaf ili tavaf koji se čini kao počast Kjabi. Kao pozdrav Kjabi. I čini ga onaj ko dolazi, a nije od stanovnika Mekke, znači da živi u Mekke. I on je
mustahab kod džumhura islamskih učenjaka, suprotno malikijskim učenjacima koji kažu da je vađiv. Malikijski učenjaci kažu da je ovaj tawaf vađiv. I koga ostavi mora da se iskupi. Mora da se iskupi. Poput oprosnog tawafa kod džumhura u Leme. Samo ćemo vidjeti šta malikije kažu za oprosni tawaf. Oni su opet razlišli sa džumhurom. Razlišli su sa džumhurom po pitanju ovoga tavafa dolaska i razišli se sa većinom učenjaka po pitanju tavafa napuštanja ili oprosta. Osnova ovome jeste postupak poslanika sallallahu alejhi ve selleme kako došlo u hadisu Džabira. Sjećate se hadisa Džabira? Ha? Kad kažem hadis Džabira, koji je to hadis? Molim? Hadis Džabira o hađu, koga smo čitali, sjećate u početku hađa, smo prvo pročitali taj hadis koji je dug. U njemu Džabir podrobno opisuje šta je to poslanik sallallahu alejhi ve selleme radio na hađu. Kaže, potom smo došli do Kabe, pa je došao do rukna, dotakao ga, misli se do crnog kamena, potom je hodao tri kruga ubrzano, a ona četiri ostala normalnim hodom. I bilježe Buhari i Muslim od Ajše radijallahu ta'ala anha da je kazala prvo što je poslanik sallallahu alejhi ve selleme uradio kada je došao do Kabe, kaže, uzeo je abdest, potom obavio tavaf. Malikije dokazuju da je to vađib hadisom koga bilježiva Muslim i Nesai i drugi u kome je poslanik sallallahu alejhi ve selleme kaže hudu anni menasikekum, kaže, od mene uzmite svoje obrede. To jeste, vidite kako ja radim obrede, pa ih tako radite i vi. Pa kažu, poslanik je sallallahu alejhi ve selleme tako radio, pa je to vađib. Dok kaže džumhur uleme, nije tawaful kudum ili tawaful vurud nije vađib. I kažu, imamo dokaz za to. Imamo dokaz za to, kažu, to je kao tehijetul mescid, to je pozdrav. A tehijetul mescid nije vađib kod džumhura ulema. Pa kažu, to je sunnet. Onaj ko bi došao i direktno išao na Minu, osmog dana, Zulhidžeta, ili ko bi išao direktno na Arefat, devetog dana, ili da odmah osmoga dana ide na Arefat, ima i takvi koji osmog dana odu na Arefat, ranije, požure, što nije ispravno, treba prvo ići na Minu, pa onda na Arefat, no međutim, ako bi čovjek otišao, u tom slučaju nije dužan da obavi šta? Tawaful kudum. Zato što on spada boravkom na Arefatu. Nakon Arefata nema više tog tawafa. Isto tako nije propisan tawaful kudum za koga? To smo kazali. Stranike Mekke. To smo kazali. Kazali smo stranike Mekke. Čovjeka koji obavlja temeto. Jer ko obavlja temeto, on obavlja šta? Umru. Pa je kod njega tawaf rukn umre. Taj davav koji obavlja šta? Rukn umre. Drugo, tawafu lifada. A, ili tawafu rukn. Ili se zove tawafu zijara. To je tawaf, znači ifade ili rukna, to je znači rukn, elementarni dio, sastavni dio, ili zijareta. To je tavaf koji je sastavni, elementarni dio hađa. I on je ciljan sam po sebi. I ne može čovjek doći do onoga tehalula osim ovim tavafom. Znači, tehalula, najdrugi koji je tehalul ekber, u kome mu je dozvoljeno šta? Čak i žene, ne može doći do njega osim ovim tavafom.
i ne može ništa doći namjesto njega. Nema ništa što može zamijeniti ovaj tavaf. I on je legitiman, odnosno propisan Kur'anom, sunnetom i konsensusom islamskih učenjaka. Kaže uzvišeni Allah te bareke ve taala: "Thumma liyaqdu tafathahum wa liyufu nuzurahum wa liyatawafu bil baytil atiq." Potom neka uklone neprijatnosti sa sebe i neka svoje zavjete ispune i neka obiđu oko drevnog hrama. Oli je tawafu, tawaf je ovdje, po konsensusu islamskih učenjaka cilja se tawafu li fada. Pa imamo, znači, Kur'an, imamo konsensus i došlo u hadisu Ajše kada je Safija bintu Huyej. Ko je bila Safija bintu Huyej? Supruga poslanika. Supruga poslanika, sallallahu alaihi wa sallam. Kada je na hađu dobila ciklus, rekao je poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Ehabiset nahi?" Kaže: "Hoće li nas zaustaviti, hoće li nas zadržati?" Pa su kazali: "Innaha kad efadat ya Rasulallah." Kaže: "Ona je obavila tawafu ifada." Kaže: "Onda neće." Pokazuje, znači da bi je zadržao šta? Da bi zadržao čitavu karavanu, njen ciklus, ili tako? Zato što je dobila ciklus, pa bi se morala očistiti, da bi mogla šta? Tawafiti. Pa da nije bio, znači ovaj fard, ovaj tawaf fard, ne bi ona zaustavila cijelu karavanu, znači od puta. Vrijeme tawafu ifade. Nije ispravno obaviti ovaj tawaf osim u šerijetski propisanom vremenu, oko koga postoji razilaženje među islamskim učenjacima. Prvo, što se tiče početka ovoga tawafa, on počinje nakon nastupa zore prvog dana Bajrama, odnosno na dan Bajrama, jel? 10. Zulhidžeta, kod hanefijskih, kod malikijskih učenjaka. Dok kažu Šafije i Hanbelije, može od pola noći. Od pola noći, znači pred, znači Bajram, i to je noć, jel, 10. noć Zulhidžeta, noći Bajrama, može, kaže, no, ovi učenjaci kažu da se može tavafiti u tom vremenu. Što se tiče zadnjeg vremena, hanefijski učenjaci kažu da je to dani tešrika. Ona tri dana tešrika, znači 11., 12. i 13. do zalaska sunca, da je to vrijeme čega? Tawaf ifada. Da je to vrijeme? Tawaf ifada. Dok kažu malikijski učenjaci da je to cijeli mjesec Zulhidžet. Cijeli mjesec Zulhidžet. A Šafije i Hanbelije kažu nema ograničenog vremena. To isto kažu i dvojica učenika Ebu Hanife, Muhammed i Ebu Jusuf. Kažu nije ograničeno. Šafijski i Hanbelijski učenjaci i Ebu Jusuf i Muhammed kažu nije ograničeno. Kada god da ga obaviš u životu, ispravno. Jer ga nije šerijet šta? Ograničio vremenski. I čovjek koji to obavi mimo dana tešrika i mimo Zulhidžeta i u bilo kom vremenu nije dužan da se iskupi zbog toga. Tako kažu ovi učenjaci. To bi znači bio džumhur, stav džumhura ili većine islamskih učenjaka, zato što Hanefije i Malikije imaju podijeljena mišljenja. Hanefije kažu u prva tri dana samo, dok Malikije kažu u mjesecu Zulhidžetu. No, međutim, čovjek koji to ne obavi, nisu mu dozvoljene žene. Ženom, supruga nije dozvoljena. Zato što je on šta? Mohrim. Uvijek si ti, nije se desilo to šta veće, oslobađanje. Manje je kada se oslobodi čovjek svega što mu je bilo zabranjeno, osim žena. A to veće biva, znači šta ovim? Tavafu. No, međutim, mišljenje da ga je
da ga nije ispravno odgađati mimo Zulhidžeta ima svoje mjesto. Zato što je Zulhidžet, to je mjesec Hadžar, tako. Ševal, Zulqijade i Zulhidže, to su mjeseci Hadžar, tako. To smo govorili. Pa u tim mjesecima se obavlja šta? Hadž. Pa ga je najprije obaviti, znači, u ovome vremenu. Kaže šejhul Islam ibn Tejmije, doći čovjek u Meku i obaviti tavaf ili fada, kaže, ako može, na dan Bajrama. I to je sunnet, kako činio poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Na dan Bajrama je obavio tavaf ili fada. To je najteže, znači, obaviti tom danu, zato što izrazita većina ljudi ide, znači, da tavafi dolaze, znači, sa Mine, odnosno gdje bacaju džemereta, dolaze u Meku da tavafe, pa su gužve velike, ali je tako činio Rasulullah sallallahu sallam. Kaže, doći će to obaviti na dan Bajrama ako može, a ne bi ga trebao, kaže, nikako, ne bi sa njim trebao kasniti nakon dana tešrika, znači da ga obavio danima tešrika, a ako ga okasni, kaže, mimo toga, onda među islamskim učenjacima ima razilaženje. Onda među islamskim učenjacima postoji razilaženje. A nema sumnje, kao što smo kazali, da je najbolje vrijeme da se obavi tavaf ili fada, prvi dan Bajram, nakon bacanja kamenčića. Bacaju se kamenčići i tek onda nakon toga ide se na tavaf. Šta je uslov za tavaf ili fada posebno? Mi ćemo govoriti o uslovima za sve tavafe, kakvi su uslovi i šta se uslovljava. No, međutim, uslov za tavaf ili fada jeste da prije toga čovjek stoji na refatu. Čovjek prije toga stoji na refatu. Pa kada bi obavio, da boravi na refatu, ja. Kada bi obavio tavaf ili fada prije refata, morao bi ga ponoviti. To ne bi vrijedilo. To se ne bi računalo kao tavaf ili fada po konsensusu islamskih učenjaka. Šta će žena uraditi koja dobije ciklus, znači na hađu. Ako može da sačeka pa da tavafi čista, to je obaveza. Mora tako, znači, postupiti. Zato što je poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, rekao Ajša radijallahu ta'ala anha, čini sve što čini hađija, ali nemoj tavafiti oko Kabe. Kaže šejhul Islam ibn Tejmije, ne znam razilaženje među islamskim učenjacima, ako žena može sačekati čist period, da joj nije dozvoljeno da tavafi u takvom stanju. Znači, svi su jednoglasni u tome, u tom pogledu. I bit će griješna ako to učini, a razilaze se da li joj je šta? Ispravno. Ona je griješna ako tako učini, no međutim razilaze se da li je to što je učinila ispravno ili nije ispravno, pa Ebu Hanife kaže da je ispravno i to je jedno mišljenje kod imama Ahmeda. No međutim, ako nije u stanju da čeka, ako nije u stanju da čeka, onda tu se vodi polemika, znači, među islamskim učenjacima. Pa ovdje autor spominje 7 ili 8 mogućnosti. Prvi 7 mogućnosti koje je spomenuo, sve su daif, sve su slabe. Znači, mogućnosti koje su neosnovane šerijatski i koje su i nelogične i, znači, on je nije spomenuo da ukaziva sa njima ili da uzme kao valide, nego da ukaže na njihovu slabost. Pa i nećemo spominjati, kao na primjer da sačeka u Meki dok ne očisti se. Pa ide sa njom 300 ljudi, svi moraju čekati šta? Jednu ženu, znači ostati po nekoliko dana, duže, da ne govorimo o letovima aviona, polasci i tako dalje, da je to sve ponekad nemoguće, da je to tolika poteškoća, da šarijat nije došao na takav način da otežava ljudima, znači do te mjere. Niti šarijat općenito otežava ljudima. Ili da kažemo da to spada sa nje, taj rukn da spada sa nje, to je teško, to što rukn ne može otpasti. I druge, znači, ove razloge koje je navodio, odnosno pojašnjenja.
I onda na kraju kaže, ostalo je jedino da kažemo, ako se ne može očistiti u tom periodu i ne može da tavafi čista, u čistom periodu, onda tavaf će na način kako može. I to se smatra darurom. To se smatra nuždom. I ulema kada je govorila i kada je zabranjivala da žena tavafi dok je u ciklusu, to su govorili za žene koje su, jeli, tu i mogu sačekati, imaju mogućnost da sačekaju. No, međutim, sigurno da moglo bi se, znači, desiti da žena zaustavi cijelu karavanu, što bi bila velika poteškoća za hadžije. I Šejhul Islam Ibn Tejmije u svojim fetvama u 26. tomu odabrao ovo mišljenje i podržao ga u tome Ibn Kajim. I kaže, ovo odgovara savršeno rahmetu šerijata i mudrosti zakonodavca, da bude, znači, da se olakša ljudima, jer, kaže, puno ljudi upada u ovaj problem i zaista kada se pogleda, znači, nepristrasno, vidjet ćemo da mišljenje Šejhul Islama Ibn Tejmije ima svoje mjesto i da je jako, iako se suprotstavlja mišljenju većine učenjaka, no međutim, ponekad bi opterećivanje, znači, hadžije bilo do te mjere da bi morali zaustaviti cijelu karavanu ili da daju svoju zemlju, pa da ponovo traži mogućnost da se vrati nazad, a ne može se vratiti odmah, jer nakon toga nema više odlaska 2 do 3 mjeseca nazad, jer nakon hadža više se ne može ići ni na umru, ni ne može dobiti vize jednostavno, jeli. Ako ostane duže od toga, kazat ćemo da ako okasni više od toga, možda je nije hadž nikako ispravan, kako kaže Ibn Hazm. Ibn Hazm kaže, ako ode mimo Zulhidžeta, hadž nije ispravan nikako, batili. Znači, upali smo u probleme. Tako da nalaže darura ili nužda, nalaže, znači, da žena se očisti, da se utegne kako može i da takva tavafi i inša Allahu Teala da će njen tavaf biti ispravan. Kažem, ovo mišljenje ima svoju težinu. Ali ima nešto što je bolje od svega toga. I što je preče. I u čemu nema šube. A to je da popije žena tablete protiv, znači, nastupanja ciklusa, koje ispričavaju nastup ciklusa. To je bolje. Ako zna, znači, da će dobiti ciklus u tom vremenu, prije 10. dana, i da će potrajati, a ona nakon 2 ili 3 dana, nakon zadnjeg dana tešrika, ili 12. dana, ili 13. dana, napusta Meku, i da je neće proći ciklus, onda najbolje da uzme, znači, tablete koje ispričavaju pojavu ciklusa. To su tablete koje djelomično štete. No, međutim, hadž se uglavnom obavlja 1 put u životu. Ili 2 put, ili 3 put. I tako da je ta šteta mizerna. U protivnom, u svemu ima štetu. Da ne govorimo o hrani koju jedemo, koja je zamrznuta tamo negdje. Dođe ti hrana zamrznuta, Allah zna koliko stoji po onim frižderima i prebaciva se iz frižderima. I koliko je puta odmrznuta i zamrznuta. Konzerve koje jedete. Mi smo u vojsci, ali konzerve koje su bile stare po 30 godina. Starija konzerva od tebe duplo. Znači, dedo. Jedeš, normalno da je to nezdravo. Znači, samo taj način konzumiranja, ambalažiranja hrane i tako, to je nezdravo. No, međutim, od toga, znači, čovjek nije čist, jeli, u bilo kom pogledu. Hrana i piće i sve što radi ima svoju štetu. No, međutim, ta šteta je neznatna u odnosu na korist koja, jel, biva tu. Pa tako da to žena jedan put koristi u životu, neće joj smetiti, inša Allahu ta. Osim ako bi stručna osoba potvrdila da je to može, znači, jel, nanijeti štetu veliku, poremećaj nekakav veliki, to je drugo, to je drugi propis. Onda je bolje da uzme šta ovu prvu mogućnost. No, međutim, ako zna da neće, onda spriječavanje, i to je došlo kod Selefa, kod Abdurezaka, se navodio Musanefu i drugi, da su žene pile vodu od misvaka, iscijede misvak i onu vodu piju. I ona voda je jaka i tako bi, znači, stisnula, uticala bi na maternicu već, znači, da ne može doći do izljeva krvi. U svakom slučaju, ovo je jedna od, znači, alternativa koja je prisutna u našem vremenu. Imamo treću vrstu, to je tavaful vada, a to je oprosni tavaf. To je oprosni tavaf. Ili tavafu sadar, ili tavafu
ahir lahad. Sve je to, znači, različiti nazivi za isti šta? Tavaf. I on je vađib hađa kod džumhura islamskih učenjaka. Za razliku od koga? Od Malikije. Koji kažu da je sunnet. Oni se razli, znači, po pitanju dolaska i po pitanju odlaska. Različno se, znači, po pitanju jednog i drugog. Pa kažu da je ovdje sunnet. I to dokazuju hadisom koga bilježe Buhari i Muslim od Ibn Abasa, da je poslanik, sa osam rekao, rekao Ibn Abbas, kaže, naređeno je ljudima da zadnja stvar koju budu činili da bude tavaf. Osim što je olakšano ženi koja je u ciklusu. A u drugoj predaji kod muslima da su ljudi odlazili kako koji jel, izlaze iz Meke svako na svoj način, pa onda poslanik sa osam rekao, nemojte izlaziti dok ne bude zadnja stvar tavaf oko Kjabe. Kaže, ovo je dokaz da je to šta? Da je sunnet. No, međutim, ovo bi prije bio dokaz da je ovo vađivo. Jer kaže, umiren nas, naređeno je ljudima. Naredba im je došla, znači, naređeno im je. A Ibn Abbas kada kaže naređeno je ljudima, naredio im je sigurno ko? Poslanik sa osvrame što je došlo u drugoj predaj. Kao, nemojte odlaziti dok ne budete obavili tavaf oko Kjabe. Pa je, znači, došla naredba od poslanika sallallahu alejhi ve selleme kada je u pitanju oprosni tavaf. I druga stvar, drugi dokaz da je tavaful vada, da je vađib, je isti ovaj hadis. Iz istog hadisa na dva načina zaključujemo da je tavaf šta? Oprosni vađib. Jer kaže se ovdje u hadisu, a olakšano je ili ima olakšica u pogledu žene koja je u ciklusu. Znači, dok ima olakšica za jednu osobu, šta za drugu? Nema. Za putnika ima olakšica da spaja namaze, ali za čovjeka koji je mjesto boravka, šta? Nema. Za bolesnu osobu ima olakšica da klanja na način kako može, ali za zdravu, šta? Nema, pa je njoj olakšano zato što ima uzor. Ima nekako šta? Opravdanje. Dok druga osoba nema. A žena koja bi, znači, ostala i bila u tom vremenu, neće morati čekati da obavi tavaf, nego će izići, znači, iz Mekke bez tavafa. I ne mora, znači, zato se iskupljivati, jer je došla u šarijetu olakšica za to. Kada je upitao poslanik sallallahu alejhi ve sellem za Safiju bintu Huyej, kaže, hoće nas zaustaviti, kaže, ona je obavila tavaf, Allahov poslanik kaže, onda neće. Onda neće, kaže Resulullah sallallahu alejhi ve sellem. Međutim, malikijski učenjaci kažu jednu drugu stvar. Kaže, imamo dokaz da je to sunnet, zato što žena koja je to ostavila, koja je u hajzu, nije dužna da se iskupi. Jel u redu? Nije dužna da se iskupi, pa je dokaz da je to sunnet, jel da je bio vađib, ona bi se morala šta? Iskupiti. No, međutim, ovo dokazivanje nije jako. I nije ispravno. Ovo je kao pitanje namaza. Žena koja je u hajzu, klanjali? Ne klanja. Morali naklanjati? Morali se iskupiti? Ne mora. Pa znači, nema nikakve razlike, a ne možemo kazati, znači, time pobiti osnovu propisa. Jer je došla naredba. Tako da je ispravno da je to vađib i da treba onaj koga ostavi, znači, treba iskupiti se osim ako je od skupina koje ne moraju poput žene ili u ciklusu. Ako bi se žena očistila prije nego što napusti Meku, mora u tom slučaju tavaf obaviti. Znači, pripremila se karavana, sve, no međutim, ona primijetila, znači, iscedak izišao bijeli, koji ukazuje da je čista, prije što krene karavana. Mora obaviti tavaf. Ili nije izišla van Mekke. Ako napusti Meku negdje u put prema Medini ili prema aerodromu,
primijeti znači da je došla čistoća, ne mora se vraćati nazad, to je završeno kada je u pitanju njen oprosni tavaf. Što se tiče Mekije, on nema isto tako oprosnog tavafa, zato što ostaje šta? U Mekiji. S tim što, ovo je po hanbelijskom i hanefijskom mesebu, s tim što hanefije kažu koja je sve bliže mikata, neki isto tako nema oprosnog tavafa. Što se tiče Malikija i Šafija, oni kažu da ima oprosni tavaf, čak i za Mekiju koji navjerava da napusti me. Mekija živi, no međutim navjerava tada da napusti me kod naposne hađa, kažu obavit će oprosni tavaf. U svakom slučaju, to je razilaženje među islamskim učenicima. Opći propisi koji se tiču tavafa. Imamo šartove tavafa. Uvjeti, znači, bez koji ne vrijedi tavaf. Ići ćemo po, ovdje po stavu džumhura uleme, što ne mora značiti, znači da mora biti taj uvjet u jeli, ovoj skupini o kojoj govorimo. Prvo, da li je taharet uvjet za ispravnost tavafa? Osoba želi da tavafi, da li mora imati abdest? Da li može tavafiti bez abdesta? Sumor. Da vam naporno slušate ovo. Zna biti naporno. Znači, klasično učenje znanja, zato obični dersovi nisu dosadni. Sjediš tamo negdje, slušaš nekako predavanje, ti rahat, možeš slušati dva sahata lijepo. I iziđeš napolje kod da ništa čuo nisi. Nikakve koriste nema od općih predavanja. Osim što malo rekaj, ne kažemo da ih treba ovaj, da ne treba ništa opća, Bože sačuvaj, ako ima opće predavanje, idi, hajdi, berek. No, međutim, opća predavanja, braću, nisu znanje. Nikad niko iz općih predavanja nije naučio vjeru. Nikad niko iz općih predavanja nije naučio, pa da kažem, ništa od vjere ne bi pogriješio. Opća predavanja samo da ti malo srce razmiježe, jel ga stjesne ovi neredi fitneti koji su po zemlji, i okori srce i onda ga malo raznježi, da insan ne bi izgubio osjećaj. U protivnom, opća predavanja su, zato su jednostavna i lahko ih pratiti. Za razliku od naučnih predavanja, kod koji imaju argumenti, imaju dokaz, imaju mišljenja, imaju vaganja, ima hiljade podataka. E, to je onda znanje. To je znanje. I braćo, da znate još jednu stvar, znanje se ne može učiti sa kaseta i sa CD-ima. To sebi, ko je sebi zamislio da može sjediti pored kompjutera i pusti sebi CD i stjecati znanje, taj je pogriješio. Nikada. Nikada. Nama je to jedan šejh rekao, ja nisam vjerovao. I pokušao, i vremena izgubio, preslušavaju CD i pisao, ništa. Nego samo kada dođeš i direktno sjediš u harcu. Da je to bio način kojim treba dao bi uzvišeni Allah njima sve što je dao nam. Mi imamo danas programe u kojima nema šta nema. Od knjiga, od... No, međutim, kada bi se Imam Buharija pojavio i sjeo pored jednog tog računara koji sve to ima, on bi odmah blokirao. On bi crkao, odmah. Znači, sve bi izgorilo u njemu što ima. Kada bi Imam Buharija sjeo pored njega. Zato što je to, znači, ovaj neprirodan način. Milioni podataka. A ko će to shvati, ko će to naučiti? To su samo podaci koji su šta, arhivirani negdje. I da izvučeš jedan podatak, to je ništa više od toga. Za razliku od sistematskog učenja i stjecanja znanja, to se razlikuje. Pa vi kad se umorite, kažete, mi ćemo prekinuti. Nije problem, znači, cilj je da učimo, a nije cilj da žurimo, da što prije pređemo gradivo. Nama je cilj da vi od toga naučite dosta i da primijenite ono što ste naučili i da drugima možete prenijeti, a ako to ne postignemo, onda nismo postigli cilj. Prvo, da li je taharet uvjet za ispravnost tavafa? Znači, kao što je za namaz. Namaz treba taharet, treba abdest. Da li moramo imati za tavaf abdest?
To je razilaženje među islamskim učenjacima. Džumhur uleme, većina islamskih učenjaka, kaže da mora. Jel u redu? Mora imati hađija tava, mora imati abdest da bi tavafio. Za razliku od hanefijskih učenjaka imama Ahmeda po jednom rivajetu Ibn Hazma koji kažu da to nije uvjet. Učenjaci koji kažu da uvjet dokazuju to hadisom Ibn Abbas u kome je poslanik sallallahu alejhi ve selleme kaže Tawafu bil bejti salah illa en Allahe abaha fihil kelam. Tawaf oko Kaabe je namaz. Osim što je uzvišeni Allah dozvolio da se u tom namazu priča. Jer u redu, ima jedan namaz u kome se može pričati, a to je šta? Da tawafiš oko Kaabe i pričaš sa svojim bratom muslimanom. Ta priča nije zabranjena, kao što je zabranjena priča o namazu, kako došlo u hadisu koga? Muavije ibn Hakema je Sulemija. Kada je u namazu došao, pa kada je čovjek kihnuo, on rekao, jerhamukallah, jel tako? Pa su počeli da udaraju ljudi sa svojim dlanovima o stegna. Kaže, yusammituneni, ušutkavaju me. Volakin niseketu, kaže, pa sam ušutao. Pa je nakon toga poslanik sa osvijem poučio ga da u namazu nema priče. Ovdje se može pričati, ali je, kaže, namaz, osim što je dozvoljeno, šta? Pričati. A za namaz treba šta? Taharet, isto tako treba, kažu i za tamo. No, međutim, ovaj dio islamskih učenjaka, kažemo, hanefijski učenjaci, po jednom rivajetu imam Ahmed i Ibn Hazmi, Ibn Tejmije i drugi, nisu prihvatili ovo svatanje. Pa kažu, ovo je neprihvatljivo iz nekoliko razloga. Prvo, što hadis Ibn Abbas, kome se kaže, tavaf oko Kaabe je namaz, u kome je dozvoljeno razgovarati, nisu riječi poslanika, znao sam, nego riječi Ibn Abbas. Pa je ovdje sada razilaženje, je li merfu'a ili je meukuf? Da li se diže hadis i veže se za poslanika, ili je kod ili zastaje kod ashaba? I to je poznata problematika u hadijskoj nauci, znači da li se određene riječi pripisuju poslaniku, znao sam, ili su one zaista riječi koga? Ashaba. I to je poznato. I ovdje su islamski učenjaci kazali, poput imama Tirmizije, Bejhekija, Ibn Tejmije, Ibn Hadžara i drugi, a to su sve imami. Imam Tirmizije, Ibn Hadžar, Tejmije, Bejheki. Ali Bejheki, to je znači, to vam je ovaj ekspert za skrivene mahane hadisa kakvog umet ne poznaje. Kažu da su to riječi Ibn Abbasa, a da nisu riječi poslanika. Kako zna imam Beheki da sto riječi Ibn Abbasa nisu poslanika, sa osam, a živio nakon Ibn Abbasa, živio je nakon njega 400 stoljeća. Ha? Malo neko da bi znao odgovoriti na ovom pitanju. Braćo, ovo je, zato je hadijska nauka i trud koji je uložen u hadijsku nauku je veći i od tefsira, i od fikha, i od sire, i od svega skupa. Spojite i tefsirsku nauku, i fiksku nauku, i sve što je došlo u tom pogledu, i putovanja koja su imali islamski učenjaci u tom pogledu, ta putovanja nisu ni jedna desetina koju su uložili hadijski stručnjaci putujući po svijetu kupeći hadise. Jer se fik može rušiti na jednom mjestu. Sjediš na jednom mjestu, naučiš fik. Jedan mesec, odeš u drugu džamiju, naučiš drugi mesec, treći u džamiju, treći mesec i gotovo. Ali hadis nije mogao čovjek naučiti nego koji je šta? Putovao. Uprotiv, imam Buharija, sjedio u današnjem, u Pakistanu, u Buhari gore, ovaj, došao do deređe do koje je došao. Treba sakupiti sve verzije ovoga hadisa, pa vidjeti gdje se kaže da je to poslanik Salasaleme pripisao, gdje je to Ibn Abbas pripisao poslaniku Salasaleme, a gdje je došlo kao riječ Ibn Abbas. Pa nađemo, na primjer, 10 ravija koji prenose od Ibn Abbasa, kažu da su to riječ Ibn Abbasa. A samo jedan kaže Ibn Abbas od poslanika. Pa onaj što kaže od Ibn Abbasa od poslanika, on ima pri sebi 1000 hadisa, ili 10.000, ili 50.000 hadisa, pa je šta? Budući da Ibn Abbas prenosi od poslanika, odmah ga je pripisao poslaniku, a u stvari nije, ne treba ga pripisati poslaniku, nego treba kazati to su riječi Ibn Abbas. Pa znaju, znači, i greške ravija na takav način, kada se sakupe svi putevi hadisa. Kako kaže Ibn Ma'in, nećeš razumjeti jedan hadis dok ga ne sakupiš sa 100 različitih puteva. Ha?
jedan hadis sakupiti sa više puteva. A šta mislite onda više različitih hadisa sakupiti na jednom mjestu koje govori o istoj tematici? To je vađib, to je obaveza. Pa kaže, znači imam Tirmizi, imam Bejheqi, Ibn Tejmije, Ibn Hađar i drugi, da je, to kaže Mustafa Ladevi isto tako, jedan savremen učenjak, da su to riječi Ibn Abbasa. Šejh Albani, rahimehullahu ta'ala, kaže da su to riječi poslanika sa osam. No, međutim, ovi su imami kazali da su to riječi Ibn Abbasa. To je prvo. Znači, to je prva stvar zbog koga je šta hadis, odnosno ovo tumačenje je neprihvatljivo. Drugo, ako bismo kazali da je hadis vezan za poslanika sallallahu alejhi ve sellem i da je to zaista hadis ove riječi, znači li to da tavaf liči svakoj, u svakom pogledu namazu? A? Znači, osim ovdje je došlo izuzetak šta, riječ pričanje. Ima li tavaf ruku? Ima li sečde? Ima li početi tekbir? Ima. Nema ništa. A u tavafu imaš stvari koje nemaš u namazu. Je li tako? Imaš ovaj postupke, znači, koje nemaš u namazu i koje ne smiješ činiti u namazu. Ne smiješ hodati, šetati u namazu. Sve mislite, čovjek uđe, klanja ovdje u džami i šeta ovako. Šta radiš, kaže, klanjam. Ili ide, ide i donosi tekbiri. Zabranjeno. Pa tako, mora biti miran. Uskunu fi salatikum, kako kaže poslanik, ali sada budite mirni u svojim namazima. Pa se razlikuje, znači, i sa tog aspekta. Dalje, zbog čega ovo nije prihvatljivo? Kod ovih islamskih učenjaka koji kažu da taharet nije uvjet za ispravnost, kažu veliki broj muslimana u vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve selleme obavljao tavaf. Dolazili, ulazili u tavaf, izlazili. I nikada poslanik sallallahu alejhi ve selleme nikome od njih nije rekao ako izgubiš abdest promijeni. Niti je ikome naredio ko ulazi da uzme abdest. A abdest se u tavafu lahko šta? Izgubi, velika gužva, a pritisci ljudi i tako dalje, hodanja puno, i desi se lahko da čovjek izgubi abdest. Nikome nije desilo se, znači, da je, niti je prenešeno da je ikada poslanik, ali nikome rekao, idi nazad i promijeni abdest i slično tome. Iako kažemo, velika je mogućnost da čovjek u tom stanju izgubi šta? Abdest. Kaže šejh Islam Ibn Tejmije u svojim fetvama, kaže, i ispravno je da taharet nije uvjet, znači, za ispravnost tavafa. Niti je obavezno imati, znači, abdest. I nema, kaže u šarijetu, ništa što bi ukazivalo na obavezu tahareta za tavaf. A kaže Ibn Hazm, dozvoljeno je tavafiti bez abdesta. I to je mišljenje odobrao Ibn Usaymin u svome dijelu. Šehrul Muptije. Odobrao je mišljenje da nije taharet u smislu abdesta, govorimo o abdestu. Vidjet ćemo drugi taharet, kada je u pitanju dženabet, kada je u pitanju hajzi, tako dalje. To je drugo. Govorimo o taharet, kada kažemo, mislimo našta na abdest. Da li za tavaf treba abdest? To je odobrao Ibn Usaymin u svome dijelu Šehrul Muptije u sedmom tomu. No, međutim, nema su da je bolje i preče i sigurnije tavafit sa abdestom. Izlazeći iz čega? Iz razilaženja među islamskim učenjacima. Izlazeći, znači, iz razilaženja među islamskih, znači, među islamskim učenjacima. Jer, spomenuli smo hadis da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem prvo što je uradio kada je došao u Meku, da je šta? Abdestio se, pa... Abdestio se i obavio tavaf. Abdestio se i obavio. No, međutim, abdest, uzimanje abdesta, taj postupak ukazuje da je to vađib ili sunnet. Ne sunnet, ukazuje da je vađib. Osim ovaj hadis, iz njega bi se moglo zaključiti da je vađib, ali ima prigovora. Ali ima, jeli? Ima prigovora. Tako da, teško je obavezati osobu koja tavafi i u tavafu, još našto koja je bio dole, znači koja je bio, zna da su oni WC-i jako daleko i abdeshane, mora izaći skroz van harema, pa otići, znači, spustiti se ovaj... jeli, u mjesta gdje se abdesti i tako dalje, da je to jako teško. Pa bi trebali time čovjeka obaveza da iziđe, bilo bi, znači, jako teško bez jasnog argumenta. Što se tiče hajza, nifasa, džunupluka, znači,
tu ne može, zato što je došlo poslanika sa osaleme, Ajše da je rekao, nemoj tavafiti. Osim smo izuzeli šta? Pitanje hajza i nifasa, znači kada bi bilo, znači kada bi bilo da žena mora da okasni cijelu karavanu. U tom slučaju bi znači bilo dozvoljen način kako smo kazali. Pa kada bi neko osoba obavila, znači, abdest, da je džunup ili žena da je u hajzu i vratila se u svoje mjesto, kaže Šafija i Malik, kao da nije obavila tavaf nikako. Dok kaže Ebu Hanife, morala bi poslati, odnosno da se zakolje žrtva blizu, odnosno kod harema. I bilo bi joj ispravno. Bilo bi joj ispravno. Ovo je znači prva stvar kada govorimo o šartovima. Pa smo spomenuli stvar oko koje postoje razilaženja među islamskim učenjacima, velika razilaženja jaka, a to je pitanje taharete. Pa je nakon toga autor spominjao znači stvari koje su šartovi jeli, za ispravnost tavafa. Pa ću mi šao tada o tim šartovima u našem narednom druženju. Allah te ala alim, assalamu ala nabina Muhammed, wa ala alihi wa sallam.